Iako su Sjedinjene Američke Države, Evropska unija i NATO obećali da će nastaviti podržavati Ukrajinu, ostaje zabrinutost zbog raširene korupcije u zemlji koja trpi rusku agresiju. Skoro godinu od početka rusko-ukrajinskog rata stotine hiljada ljudi je umrlo, a gotovo 17,6 miliona ostalo je u stanju hitne potrebe za humanitarnom pomoći. I dok je ukrajinska vlada ostala nepokolebljiva u borbi protiv Rusije, Kijev se također suočava sa još jednim neprijateljem koji godinama nagriza zemlju – korupcijom. Tokom poslednjih nekoliko sedmica ukrajinske vlasti izvršile su raciju u kući bivšeg ministra unutrašnjih poslova te otpustile nekoliko visokih vladinih dužnosnika optuženih za podmićivanje. Oleksij Reznikov, ministar odbrane, također će biti smenjen nakon što su novinari i aktivisti otkrili da je Ministarstvo odbrane kupovalo hranu za vojnike po višim cenama. I dok su Sjedinjene Američke Države, Evropska unija i NATO obećale da će nastaviti da pomažu Ukrajini, neki političari i vojni dužnosnici na Zapadu ukazali su na korupciju u zemlji i doveli u pitanje je li Ukrajina dobro upravljala sa pomoći koju je primila.